Protiv jednog 60-godišnjaka sa područja Lazarevačke opštine Valjevska policija podneće osnovnom javnom tužilaštvu u Valjevu krivičnu prijavu za krivično delo zlostavljanje i mučenje. Kako se navodi u policijskom saopštenju, osumnjičeni se tereti da je od avgusta 2014. do marta ove godine sa svog telefona pozivao građane, posebno maloletne osobe ženskog pola sa područja opštine Osečina, ali i drugih gradova Srbije, upućujući im rečenice uvredljivog i nepristojnog sadržaja i na taj način ih uznemiravao.